Porodice i prijatelji nastradalih u požaru u kafiću Lounge ispred grada zamenik gradonačelnika Igor Crnobarac položili su u subotu cveće ispred spomen ploče u Zmajovinoj ulici, gde je 17. februara 2008. godine u požaru tragično nastradalo 8 mladih ljudi. U požaru u kafiću Lounge živote su izgubili Mirjana i Miloš Pekić, Milena Kolundžić, Branka Saković, Boris Bjekić, Dušica Kulaš, Marija Gavrančić i Vladan Dragović. 17. februar je jedan od najtragičnijih u novijoj istoriji Novog Sada, a na ovaj datum porodice i prijatelji nastradalih evociraju najbolnije uspomene kako bi skrenuli pažnju javnosti da se ovakva tragedija više nikad ne desi.